Ovakvim izmjenama ugovora pokušavate suptilno stvoriti od Europske unije supradržavu, neko birokratsko tijelo koje bi trebalo biti značajnije i moćnije od svake države članice. To vam neće proći. Nikada vam manji narodi neće dozvoliti povratak u doba carstava, u srednji vijek i do doba Austro-Ugarske, jer su krvavo platili svoju neovisnost koju im pokušavate podlim smicalicama i ovakvim podaništvom ukrasti. Da je velikim članicama poput Njemačke ili Francuske doista stalo do Hrvatske, onda bi se potrudili razvijati ekonomiju Hrvatske, a ne ju iskorištavati kao bazen besplatne školovane radne snage. Vi svjesno, ekonomski i politički tlačite slabije od sebe, no niste svjesni da time i vi gubite. Članice Europske unije su posljednjih desetljeća pod vašom čizmom i upravljanjem stagnirale, i ako usporedite Uniju sa drugim svjetskim ekonomijama koje su nekad bile ispod, primijetit ćete da nas prestižu ili sustižu i brojem stanovnika i dobrom strukturom stanovništva i snagom ekonomije itd. Unija ima budućnost samo ako će se početi snažno razvijati ekonomski slabije države članice na periferiji i time ravnomjerno rasporediti svoje bogatstvo. U protivnom, možete početi razvijati svoje izlazne strategije i plan demontiranja Unije. Iako smatram da se europski politički establishment odvojio od stvarnosti i ovaj paralelni svijet koji gledam ovdje u parlamentu me zapravo šokirao. Srećom izbori stižu pa će se stvari redefinirati. Žestoko sam protiv izmjena sporazuma o Europskoj uniji i sporazuma o funkcioniranju Europske unije. Moja Hrvatska čini svega 0,4% ekonomije Unije i 0,8% stanovnika, a najviše u ovom domu ima 1,7% glasačke moći. Jedina prava moć za zaštitu od loših politika je vijeće. Međutim, ovim izmjenama to se sve želi ukinuti. Pa da citiram članak 16. stavak 3. Do sada se odlučuje kvalificiranom većinom, a sada bi se običnom. Zatim dalje, stavak 4. Više neće trebati 55% članova vijeća i 65% stanovništva, nego samo 50%, dok se blokirajuća manjina u potpunosti ukida. Ako bi došlo do izmjena i ako bi ovo stupilo na snagu, zemlje kao što je Hrvatska bi postale nebitne regije na periferiji, ne više države nego regije na periferiji Unije, koje sada više ni u teoriji ne bi nitko ni za što pitao. Žestoko sam protiv ovoga.